čovjek je ukopan, utrpan je u zemlju i sada ljudi su otišli i dođe mu drugi glas direktno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I kaže, abdi, robu moj. I kraj da je umrio, kaže Allah, abdi, robu moj. Zašto? Ti si bio kralj za Saudice. Ti si bio kralj za Marokance. Ti si bio kralj za ljude. A za mene nisi ti kralj. Ti si za mene abdi, robu moj. Abdi. Znači Allah kaže, o robu moj, robe moj. Ređa'u. Vratili su se. Ve tarakuk. I ostavili su te. Ufit turabi defenuk. I ispod zemlje, ispod prašine su te zatrpali. Walau zallu ma'aka ma nafa'uk. A kad bi ostali, kaže, oni iznad kabura danu i noću, kaže, ne bi ti ništa pomogli. I kad bi efendija danu i noću Jasine i Hatma učio, ne bi mu pomognuo. I kad bi mu familija danu i noću tu cvijeće ova isposadila, neće mu pomoći. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammed. Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa man ittaba'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وإن كل بدعة ضلالة وإن كل ضلالة في النار وبعد زحفل مصبرب الله جل شانه وجل جلاله صلوات السلام بسلانيك عليه السلام I ja uvijek činim dova za dobrobit muslimana svih do sudnjega dana. Amin. Prije nego da počnemo sa dersom, draga braćo, meni je drago što smo se okupili ovako, a možda ovo okupljanje ili ovi skupovi, ovo naše viđanje je bolje i vrednije nego sami naši dersovi. Jer naše okupljanje je tu, barem ja mislim da je u ime Allaha, dželle šanuhu ve dželle dželalu. Niko nije imao tu nekakvu trgovinu ili ovo ili ono. Nego došli smo da se iskreno vidimo u ime Allaha, da čujemo od naših autoriteta nešto i da se islamski bratski podružimo. Koristim priliku da zahvalimo našem autoritetu, šejhu Safetu Kuduzeviću, i činimo dovu da mu Allah da napredi u njegovom davetu i da ga Allah učvrsti, inšallah, na tom putu. On je mnogo učinio u tome da se osvijesti naša omladina na Balkanu uopće. Prije njega možda šejh Porša, kasnije on, a inšallah da se takvi alimi povećaju. Amin. Čovjek kao čovjek, sudbina je čovjekova takva da on ima, prelazi puno, preko puno hidžreta. Sudbina je čovjekova bila da on ima puno preseljenja.
Pa tako čovjek bude u utrobi majčinoj 9 mjeseci i ona je njegova prva kuća. Tamo ostane 9 mjeseca, što je ono najpoznato. A zatim se preseli od tu kuću, dođe na Dunjaluku i ova se njegova kuća zove Dunjalučka kuća. I tu ostane koliko Allah tjedne, od sekunde pa do 1000 godina, ili Allah zna više od toga ili manje. I opet se on preseli. To je druga preselba, hidžre čovjekov. To je bila druga kuća. On kad se preseli sa Dunjaluka, njegova treća, on ide u Kaburu. Dakle, Kabur jeste njegova treća kuća. I tamo ostane koliko Allah tjedne, milijone ili milijarde godine, Allah najbolje zna, od ono što mi brojimo. A koliko je da je to puno, za Allaha je to puno malo. Vi znate da je jedan dan koliko 10 stoljeća kod Allaha. Za nas 10 stoljeća, za Allaha jedan dan je prošao. I kad tad i to će da prođe, makar i poslije milijarde godine, Allah najbolje zna. I kad čovjek iziđe od tu kuću, opet se preseli i on ide u četvrtoj kući i ona je definitivna, konečna, i ona je, kako što mi znamo i vjerujemo, vječna kuća. Ja u ovu noć neću pričati o prvoj kući, jer o njoj najbolje znaju ljekari šta se zbiva u utrobi majčinoj i kako čovjek živi u toj kući. Neću pričati ni u drugoj kući, jer svi znamo šta je Dunjaluk i svi smo upoznali. Neću pričati ni za zadnju kuću, definitivnu, džennet ili džehennem. Jer pričati o džennetu ili o džehennemu, to je velika tema. Može mjesecima mi da pričamo. Ja ću onda pričati o trećoj kući. Rekli smo, treća kuća čovjekova zove se kabur ili mezar ili grob, kako hoćeš reći. Mi ne znamo kao ljudi, ne može niko znati, niti filozofi, niti psiholozi, niti arhitekti, niti najveći inženjeri Mercedes ili Benz, niti Aristotel, niti Platon, koga god da pitaš, oni ne znaju šta nas čeka u ovoj trećoj kući. Ko zna i ko je nas obavijestio što nas čeka u ovoj trećoj kući? Allah, dragi, subhanahu wa ta'ala, na prvi red, on najbolje zna šta on šali i šta nas čeka u kaburu. Zatim, njegovi miljenik ili njegovi poslanici, svi, od jednog do posljednjeg, a pošto je naši pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, on je nas obavijestio preko hadisa šta nas čeka, kakva zbivanja će biti kad nas odnese u toj trećoj kući. Čovjek, dakle, kad umre, fars je nama da ga okupamo, da ga okefinimo i da ga odnesemo, da mu klanjamo dženaza namaz. I nakon toga, znači, mi čovjeka stavljamo ispod zemlje u kaburu. Tu ima tri zbivanja, draga braćo. Dolazu dva glasova od Allaha direktno u kaburu. I treća stvar je, Allah šali svoju delegaciju u kaburu. Prvo zbivanje, kad stavimo mi čovjeka ispred kabura, ili stavili smo ga u kaburu, ili lahdom, ili kako je kod nas bilo, nije bitno. Stavimo čovjeka u kaburu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, kad stavite čovjeka u kaburu i kad uhvati bilo koji čovjek prva lopata, uhvati prvu lopatu da bi bacio zemlja,
i dolazi mu sada direktno glas od Allaha dželle šanuhu ve dželle dželalu. To kaže Allahov poslanik koji sve zna, koji je od Allaha direktno bio obaviješten. I šta mu kaže Allah čovjeku? Prva lopata kad se baci. Kaže: minha halaknakum. Mi smo vas stvorili od nju. Dakle, od zemlje. Zato ne može niko da negira i da poriče. Samo čovjek kad se kupa, ako nije se okupao nedjelja dana ili 2-3 dana, i kad se kupa i kad se trlja, on može, znači, tu je dokaz da je čovjek od zemlje stvoren. Minha halaknakum. A ovaj je kuranski ajet. Mi smo vas stvorili od zemlje. Wa fiha nu'idukum. Druga lopata kad bacimo čovjeku u kaburu jeste wa fiha nu'idukum. Allah sada direktno kaže čovjeku: o čovječe, wa fiha nu'idukum. I mi vas vraćamo tu. Može li neko da kaže da ovo što je poslanik pričao da nije istina? To ne bi mogla da bude istina samo kada. Samo ako je ostao jedan i jedini čovjek koji nije bačen u kaburu kroz historiju čovječanstva. Ali pošto svaki to iskuša i svaki se baca tu, to je najveći dokaz da je istinit hadis i da je istinit Allahova riječ ajet وَفِيهَا نُوَيْدُكُمْ. I mi vas opet u nju vraćamo, u zemlju. Da je bio samo ovo, ova dva riječi od Allaha, da nije bila ova treća što ćemo sad reći, to bi bilo sreća za kafire, za munafike, za pokvarenjake, za dušmane Allahove. Ali neće glas stati tu. Mi smo vas od nju stvorili i mi ćemo vas u nju vratiti. I toliko. Ako je to tako bilo, ja bi prv izišao iz Islama. Ali šta kaže u trećoj lopati, kaže poslanik? U trećoj lopati direktno Allah kaže: wa minha nukhrijukum tareten uhra. I mi vas od nju, ili iz nju, iz zemlje, mi ćemo vas opet izbaviti, izvaditi. E ovo je ono što treba da nas zabrine i što treba i što će ožalostiti sve kafire i munafike i mušrike i nevjernike. Wa minha nukhrijukum tareten uhra. I mi ćemo vas opet izvaditi iz zemlje. Dakle, mi ćemo vas proživiti. Ovo je prvi glas direktno od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ljudi zatrpe čovjeka u kaburu. I šta? Ostaje li iko kod kabura? Ida mu majka, ida sin, ida je sin umruo, neće otac ući u kaburu zajedno sa sinom. I on se vraća. Najdraže nešto, najmilo nešto, znači kod čovjeka, sin. Ali i da mu je sin umro, neće čovjek da uđe u kaburu. Dakle, vraćaju se svi bez izuzetka. I najdaljna familija i najbliža familija. I kad se ljudi vraćaju sa kabura, sa mezarje, sada dolazi, znači čovjek je ukopan, utrpan je u zemlju i sada ljudi su otišli i dođe mu drugi glas direktno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I kaže: abdi, robu moj. I kralj da je umrio, kaže Allah: abdi, robu moj. Zašto? Ti si bio kralj za Saudice. Ti si bio kralj za Marokance. Ti si bio kralj za ljude. A za mene nisi ti kralj. Ti si za mene abdi, robu moj. Abdi. Znači Allah kaže: o robu moj, robe moj. Ređe u. Vratili su se. Ue, tarakuk. I ostavili su te. Uofitu rabi defenuk. I ispod zemlje, ispod prašine su te zatrpali. Uoleu zallu make, ma nefauk. A kad bi ostali, kaže, oni iznad kabura, danu i noću, kaže, ne bi ti ništa pomogli.
I kad bi Efendija danu i noću Jasine i Hatma učio, ne bi mu pomognuo. I kad bi mu familija danu i noću tu cveće isposadila, neće mu pomoći. A kad bi ostali oni i danu i noću, ne bi ti pomogli. A danas nije ti ostao kao prijatelj. A danas ti nemaš drugog pomagača sem koga? Illa ene. Sem ja. O enel hajju lezi le jemut. Čovjek je u kaburu hladnom i u mračnim kaburom. I šta kaže Allah? Olem jebka leke ljevme illa ene. Danas nemaš ti ljekara ako ti grip dođe, ako imaš neka muka, pa ti udari ineksiju, pa ti se ozdraviš, pomogne ti onaj. Nije danas otac ili majka kad ti se nešto dese, ili nemaš danas čovjeka kad nemaš šta pojesti pa da ti on pozajmi i da ti pomogne. Danas nemaš. Nemaš, kaže Allah, moga sina danas u kaburu. Zašto? Zato što ja sin nisam ni imao. To su bile priče, znači to su bile izmišljotine od onih koji su izmislili meni. Wa subhanallahi amma yushrikun. Slavljen nek je onaj kome su širk učinili. Danas, kaže, nema ni moje kćeri. Zašto? Zato što ja nemam ni kćeri, kaže Allah. Oni su, kaže, meni pripisali, rekli su da su meleci Božje kćeri. Allah je daleko od sina i od kćeri. Kul huwa Allahu ahad. Reci Allah, on je jedan. Lem jelid wa lem yulad. Niti je rodio, niti je rođen. Kako može imati sin onaj koji ne rađa, a i koji sami nije rođen? Lem jelid wa lem yulad. Wa lem yakul lahu kufuwan ahad. I njemu nije niko ravan. I njemu nije ništa ravno. Subhanahu wa ta'ala. Dakle, danas, robu moj, ja sam ti samo ostao tu kao pomagač. Ako si se meni sećavao, ako si radio za mene, onda ja sam tu sada. Ja ću tebi pomoći. Ovo je druga stvar, drugo dešavanje kad čovjeka stavimo u kaburu. I dođe treća stvar. Koja je treća stvar? Delegacija Allahova. Ovdje nije direktno od Allaha glas, nego ovdje je delegacija Allah šali. Ko zna bolje, nek mi pomogne. Ili jedan melek, ili dva meleka. Ako je jedan, to je Malik. Ako su dva, Munkir i Nekir. Znači, Allah šali svoju delegaciju. I delegacija postavlja mu tri pitanja. Koje je prvo pitanje? Prvo pitanje, men rabbuke. Ako je čovjek prihvatio pravu istinu na ovome dunjaluku, ako je čovjek donio šehadet en la ilaha illallah wa enne Muhammeden Rasulullah, ako je čovjek spoznao svoga gospodara i živio u ime svoga gospodara, ako čovjek je živio po onome ajetu gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže inne salati wa nusuki wama hayaya wama mati lillahi rabbil alamin, zaista moj namaz i drugi ibadeti, koljenje kurbana, to su samo kao primjere spomenuta. Dakle, zaista moji svi ibadeti i zaista moje življenje i zaista moje umiranje jeste u ime Allaha. Ako je čovjek ovako shvatio svoga gospodara, spoznao i obožavao ga, znači po onim teuhidskim principima, čisto bez da mu širk učini ili bidate, onda ovaj čovjek na ovo pitanje odgovorit će lahko i brzo. Brzo i lahko. Mene rabbuke, mumin će da kaže rabbi Allah, moj gospodar je Allah. U protivnom, ako čovjek nije spoznao ili spoznao je Allaha, pa sada iz inata protivi se, radi protiv dragog Allaha, psuje dragog Allaha. Jedan mi je musliman, kaže, gdje je vaš Allah? Kaže, ja ne vidim Allaha.
Zato ja ne vjerujem ga. Ovo je darvinističko-materialistička teorija. I ovu teoriju sad sami oni darvinisti, materialisti kažu da nije tačna. Šta je to? To je da sve čovjek što ne vidi da ne postoje. Komandu imamo mi između komanda i televizora, ima vrska, ima veza. I ova veza jel se vidi? Ako nema onu vezu, neće se upaliti televizor. Veza postoji, ali mi je ne vidimo. Znači, ako je ne vidimo, ne znači da i ne postoji. Dragog Allaha mi ne vidimo. Ne zna taj dragi naš musliman da je Allah svjetlilo veliko. Sunce kad udari pravi ugao u staklo, pa ti vidiš u staklo od veličine svjetla, ti ne možeš vidjeti paru ako stavimo tu ili neki predmet. Kako sunce, da ne možeš u sunce vidjeti, a da možeš Allaha subhanahu wa ta'ala. On je nurun ala nur. On je svjetlo iznad svih svjetla. I on je stvorio sunce, i onaj što je stvorio to sunce, on je iznad njega. Zbog toga se i on ne vidi. Znači, onaj koji je radio protiv gospodara svih svjetova, on će da čovjek koji je, čovjeku koje su mu bili pare puno bitne, čovjek koji je sve iz sebe davao i sve islamske norme i principe kršio samo da bi došao do tog dolara ili eura, čovjek koji na ovome životu kaže la ilaha ille dolar, nema drugog boga sem dolara, on ako odgovori nešto u kaburu, njegovi odgovor će da bude ono što je živio. Ako on sve iz sebe je davao samo da dođe do dolara i tako mu je dolar postao, znači ili novac, bog, i on će da kaže rabijel dolar ili rabijel euro ili rabijel dinar, moj je gospodar dolar. Ako je čovjek u njegovom životu, ako su žene, znači pokvarene, ako su žene rasipane ili neka, zavodila ga je do tom stepenu što je on zaboravio na džamije, na Allaha, na vjeru i tako dalje. Ovaj će da čovjek kaže u kaburu rabijen nisa, moji je gospodar su bili žene, ili moji je gospodar bila ta i ta žena lijepa koja me je zavodila, ja sam stalno zinavuk činio. I znači on će tako odgovoriti, rabijen nisa i tako dalje i tako dalje. Ovo je prvo pitanje. Drugo pitanje, men dinuke, ako je čovjek bio vjernik, ako je čitao, ako je učio o islamu i spoznao je svoju vjeru, jer nemoj da misli čovjek da je pravi musliman, rekli su to i puno naši daje i predavače da ne ponavljamo, samo ako klanja i samo ako posti. To je jedan išaret. To je jedan znak spoljašnji da ti si vjernik. Ali glavna cilj, glavna stvar što Allah traži od vjernike, šta je to? Da ti zavoliš islam. Da islam za tebe predstavlja ono što kaže Allah u Kur'anu. Inna dina inda Allahi l'islam. Jedina je vjera priznata kod Allaha. Jedina je vjera prava islam. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Ako traži drugu vjeru sem Islama, on neće je naći. Draga braćo, Islam jeste vjera, zaista. Ali nemojte smatrati da je Islam vjera, a da je Ustav nešto drugo za muslimana. Da je Islam vjera, a da je statut ili neki red države, to je druga stvar. Pa tako mi prihvatamo i islam kao vjeru, a prihvatamo i ustav od parlamentaraca. To je širk. Širk je da ti kažeš ja prihvatam, ja zadovoljavam se sa zakonima koji su ih izglasali ljudi koji umiru. Ljudi koji nekad znaju, a nekad ne znaju da pogode istinu. Zbog toga ti si u širku. Znači islam čitaš lijepo, islam razumeš lijepo, i šta sada? Sada se boreš da islam dođe u parlamentu. E ovaj koji ovako islama prostudira,
I ovaj koji ovako smatra da je islam njegovi ustav države, da je islam njegovi status znači red od grčkog jezika, red njegovog života. Dakle, on živi pod tim redom. E onaj koji smatra islam ovako, on će da lahko odgovori u kaburu, di nije islam, o meleci koji me ispitivate, o delegaciju Allahova. Ali onaj koji je bio mumin, koji je živio za islam i koji je finansirao za islam i koji je branio islam i koji je možda umruo za islam i tako dalje, ovome će meleci doći u lijepoj faci, kako što se kaže u predajama hadisa Allahovog poslanika. I tako će da mu dođu one raspoložene i on će da lahko i brzo da odgovore, di nije li islam, moja je vjera islam. Kako i da ne odgovori kad danu i noću živio po islama, i danu i noću radio je za islam, i danu i noću žudio je islam da dođe u parlamentu. Allaha mi nikad neću se zadovoliti, nikad ne smijemo se zadovoliti kao muslimani, sve dok ne dođe u parlamentu, ili da neki kažu da je parlament nova stvar, novost, dok ne dođe Kur'an, znači iznad svih zakona u našoj državi. Allah kaže: "Men lem yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun." A oni koji ne sude po Kur'anu, a oni koji ne sude po islamu, oni su fasici, oni su pokvarenjaci i oni su, kaže, nevjernici na kraju. Allah da nas sačuva. Treće pitanje koje, dok onaj koji je čitao marksizam, naša draga braća, to je malo prije bilo, nema 20 godina, kako je sistem uništen i propadnut, oni su čitali marksizam, naši Hasan i Husein, i nasiši su bili najveći protivnici islama, i oni su mislili da su marksistička kapitalna djela, da su bolje od Kur'ana i od hadisa našeg pejgambera. Onaj koji je marksizam učio i uvjedio se da je marksizam prava stvar u ovome životu, onaj koji je učio demokratiju i koji smatra da je demokratija valjala i koji smatra da je demokratija prava stvar, makar i da je demokratija ta, recimo, uzročila da se Kosovo prizna ili da se Makedoniji nešto muslimanima da, šta god da dođe preko komunizma ili preko demokracije, ne smiješ da kažeš, e ono je pravo. Možda sad Allah iskušava muslimane na Kosovu da bi rekli, samo demokratiju mi smo dobili. Samo je demokratija pravi sistem života. Možda je to iskušenje. Nemoj, brate, u islamu, u Kosovu, nemoj ti ni u Bosni, nemoj ti muslimanu i nigdje, da ako ti nešto dođe preko nekoga, da kažeš, e ovo je hak. Hak je samo ono što je Allah smatra da je hak. To je islam, vjera naša, islam. Onaj koji je, dakle, živio po komunizmu, ubijeđen da je to pravo i umrio kao takav. Onaj koji je živio po demokraciji, ubijeđen da je to pravi put. On, dakle, neće odgovoriti na ovo pitanje. Ili on će teško odgovoriti. Kad ga pita melek, koja je tvoja vjera, koji je tvoj sistem života, koji je tvoj ustav života, on će da kaže komunizam, zato što danu i noću komunizam je živio. On će da kaže drugi demokratija, dakle, zašto danu i noću demokratije vičeo i živio po demokratiju. I zbog toga on kakav će biti i drug ovaj odgovor. Sem, moja je vjera demokratija. Demokratija, bujrum. I onda dođe treće pitanje. Treće pitanje jeste, o meni ne bijuk. Ako je čovjek prihvatio tog posljednjeg pejgambera, Muhammeda ibn Abdullaha, koji je pošalen el mebousu rahmeten lil alemin, koji ga je Allah izabrao i pošalio kao miljenika čitavog čovječanstva, kao najveći uputilac na pravoga puta, ko je njega prihvatio i ko je njega branio i ko je po njegovog sunneta živio, da ne i puno širimo, koji je salavat njemu šalio, Allahume salli ala Muhammedi wa ala ali Muhammed, koji je po nekoliko puta u danu vičao, on će lahko i brzo odgovoriti. Koji je tvoj pejgamber kad kaže melek,
On će da kaže Nebiji Muhammed, moj je pejgamber Muhammed, alejhi efdalu salati wa salam. Ako je čovjek obrnuto učio o Marksu i divio se od Marksa, izdivio se čovjek, kaže da je Marks veliki teoretičar, čovjek koji je zavolio Ataturka, i kaže nema boljeg čovjeka za tursku naciju od Ataturka, subhanallah. Ja sam nekim svojim rođacima pričao tamo, kažem ja volim Muhammed alejhiselam i ovdje i tamo, i drugi vodični prihvaćam ovome životu, sem onaj koji slijedi našeg pejgambera, jer slijediti onoga koji slijedi pejgambera 100%, to znači da si ti slijedio pejgambera. Možda ja nisam 100% po moju bradu, jer naš poslanik je imao 100% ako slijedimo ovoliko bradu, ali nema čovjeka koji voli više bradu od ovog čovjeka, nego Allah je bolest neku dao i tako dalje. 100%, makar i sa bradom ko se igra, on nije pravi slijedilac našeg pejgambera, sem ako ima medicinski ili ljekarski razlog. Onaj dakle koji slijedi čovjeka koji nadvorešno liči Muhammedu alejhiselam i koji unutrašnjo radi i prakticira našeg pejgambera, on dakle kao da slijedi našeg pejgambera. Ja kažem volim tog čovjeka i svaki onaj koji 100% njega slijedi. Kaže ja volim Ataturka, kaže on je spasio Tursku. E onda kažem ja onoga koga ja volim, ja hoću da budem sa njime i na ahiretu. A inšallah kažem ti da budeš sa Ataturkom na taj svijet. Ne, kaže tamo neću da budem sa Ataturkom. Kaže tamo ja hoću sa Muhammedom. Dakle nije rahat. Kako ti čovjeka koji voliš tu da nećeš biti tamo. Zavoli čovjeka, onda zavoli onog čovjeka s kojim se ti diviš i s kojim hoćeš da budeš i na onome svijetu. Dakle, onaj koji je volio Ataturka, oni koji su voljeli Titoa, zamislite braćo, mi pričamo iz iskustva, mi pričamo iz realnosti. Ja i dan danas, Srbi su ga uništili, Hrvati su ga izbacili od njihove zidove, Makedonci su ga izbacili Tita, naši muslimani vidiš još na zid Tito. E ovaj ne može da kaže moj pejgamber je bio Muhammed. On će da kaže moj pejgamber je bio Tito. Zato što je uvijek Tito i uvijek po njemu je radio i tako dalje. Dakle, ovo je treće pitanje koje će se postaviti čovjeku dok je u kaburu. Na kraju, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od one koji će se uvijek sjećavati na ona treća riječ kad nas bace u kaburu. O minha nuhriđukum tarete nuhra. I mi ćemo vas izbaviti opet iz zemlje. Da Allah nas učini da spoznajemo Allaha subhanahu wa ta'ala i da živimo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Da spoznamo našu vjeru i da živimo po našoj vjeri. Da spoznamo našeg pejgambera i da živimo po našem pejgamberu sallallahu alejhi ve selleme, a tada će Allah reći kad si ti živio za mene i kad si ti slijedio moga čovjeka, e danas imaš i mene kao prijatelja, danas imaš i mene kao pomagača subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana ان الحمد لله رب العالمين وجزاكم الله كل الخير